بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Još jedna znači knjiga o teđvidu i sa ovim inša Allah završavam, jer je o sufari već dovoljno rečeno i o teđvidskim pravilima sam već dosta rekao i sada još dodaci do kraja. Ahkami ili propisi tilaveta, znači čitanja Kur'ana po teđvidu, po pravilima po kojima je Kur'an i objavljen. Definicija. Termin teđvid nije korišten u periodu objave i nema ni jednog ajta koji spominje ovu riječ ili zvedenicu istog korijena, a da se odnosi na učenje Kur'ana, bilo posredno ili neposredno. U stvari, on je ustanovljen tokom takozvanog četvrtog razdoblja razvoja pravne nauke u periodu između početka drugog i polovice trećeg hidžreskog stoljeća, kada su ustanovljeni i sami mezhebi i kada su kolektivno pisana djela iz hadisa, fika, akide, tefsira i tako dalje. Što se tiče ustanovljenja mezheba, toga nema, ima Kur'an i hadis, ali neće sada biti o tome govor ovdje. U Kur'anu se ne spominje riječ teuhid, ali se spominje zato u hadisima. Muhammed s.a.v. spominje se teuhid, tako da ako nema teđvid u Kur'anu, ne znači zato što se spominje tertil. Pa evo, kaže, Kur'an koristi termine tertil, tilave i kirajt. Pa je neophodno poznati se sa njihovim značenjem. Posljednja dva, tilavet i kirajt, imaju opšte značenje. Učiti čitati, spomenuti se između ostalih u sljedećim ajetima. A kada se uči kurijel Kur'an, vi ga slušajte. Naređeno mi je da budem poslušan i da Kur'an učim etlu. Pa je znači od ovih glagola i ove imenice izvučene. To je jedna stvar. Druga stvar, može se isto izgovoriti i Kur'an. Ako kaže neko ima to u Kur'anu, ne mogu govoriti, ne znaš ni Kur'an izgovoriti. Zato što po kirajti i rivajtu drugom, koji nije Hafs Anasim, ima isto i Kur'an. To je poznato, jer slijedi pravilo nakla i tako dalje. O tome sam govorio kad sam pričao o kirajtima i rivajtima, a sada o tome neće biti ovdje govora. Kaže, inače, zajedno sa svojim izvedenicama koje nose slično značenje, spomenuti su u Kur'anu preko 50 puta, što evidentno ukazuje na važnost i obavezu učenja i izučavanja Allahove knjige. Međutim, tertil znači i podrazumijeva kakvoću učenja, a kao i prethodni termin upotrebljen je u više slučajeva. U imperativnoj formi, kada uzvišeni kaže izgovaraj, to jeste uči Kur'an pažljivo po teđvidu. Vartil il Kur'ane tertila. Dalje, ovo je znači malo dodatak jeli na ova teđvidska pravila. Ali tu sam metodologiju već i objasnio, kako ću sve više i više dodavati. Znači ovo ne moraš da znaš ovo. Onaj vađib, ono što je obavezno, gdje moraš sam sebe prisiliti, to je da naučiš Kur'an ispravno da čitaš. A ovo sada tertil, ovo ono, ovo sa što priča, ne moraš. Ali ovo je već dodatak, jel? Za nekoga. Neko hoće da zna Kur'an po svim kirajetima i rivajetima. I po Šatibi, i po Durri, i po Tajibi knjizi, jel? I da uči i Turuke isto, hoće i to neko. Mufesir al-Bejdavi ovako tumači ovaj ajit. To znači upotpuni ga, to jeste učenje Kur'ana teđvidom. Mnogi drugi učenjaci kažu da ajit podrazumijeva polagano učenje Kur'ana sa smirenošću i razmišljajući o njegovom značenju porukama, izgovarajući ga pravilnim pokretima jezika i usana. Alija kaže da je tartil upotpunjavanje izgovora harfova i poznavanje mjesta za stajanje pri učenju. Znači sve ovo tačno. Sve to još se i na ovo može dodati. Ja. Što se tiče brzine, može se i brzo učiti. Ono što se kaže relativno brzo. I sporo, i sporije, i brže. Jer imaju družine. Negdje možeš na nekim mjestima sa dvije, negdje sa četiri, negdje sa šest družina učiti. Prema tome, ne možeš sa sedam i ne možeš bez družine. Ali ne možeš ni sa tri, ni sa pet. Ali po kirajetu, po rivajetu, možeš dvije, može četiri ili može šest. U hadisima Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, također nalazimo imperativ u pogledu načine učenja
Kur'anu, hadis koji prenosi Abu Hurere, da je Muhammed s.a.v. rekao, stoji, znači ovako, učite Kur'an sa melodioznošću, znači ispravno, po tadžvidu, po tartilu, to bi značenje bilo, kako je objavljen, jel? A to im je pokazao Muhammed s.a.v. još da se uljepša i glas, sa kojom ga uče Arapi, znači ne učiš Kur'an kao sevdalinku, što bi neko pjevao, nego kako treba, kako je objavljen Kur'an. A čuvajte se da ga ne bi učili na način kojim ga uče razvratnici i veliki griješnici. Jer zaista poslije mene će, ili jer zaista će poslije mene doći narodi koji će učiti Kur'an poput pjevanja pjesme. Neki poput pjevanja sveštenika i neki poput naricanja naricaljki, neće im prilaziti grkljane. Srca su im zavedena kao i srca onih kojima se svidi ono što rade. Nesai bilježi ovaj malikom u Etel Beheki i Taberani. Potpjevanje pjesme misli se na otezanje i skraćivanje riječi sa ciljem melodičnosti, odstupajući od utvrđenih pravila, a pod pjevom sveštenika misli se na pjevajući način molitve koju kršćani prakticiraju u crkvama. Riječi neće njihovo učenje praziti grkljane, znači da im to učenje neće biti primljeno, jer učenje Kur'ana koje nije u skladu sa pravilima po kojima je objavljen ne smatra se učenjem. I kako kaže Ibn Hajar, hafiz hadisa, on bio, kaže, kao tako kvari nama. Znači, hafiz hadisa sigurno i hafiz Kur'ana, jel? Ne ide niko da hifsira hadisa da ostavi da ne bude hafiz Kur'ana, jel? Ovo što se tiče kvaranja namaza, znači kad čovjek prihvati islam, mora odmah početi da klanja. E sad, dok ne uvježba, dok ne sazna jel, kako se ispravno uči, mora da klanja svakako, tako da. U takvim situacijama to mu neće pokvariti namaz. Jer ne zna, opravdan je radi vremena kratkog kako je ušao u islam. I onda može i duže vrijeme da to bude ako nema koga da ga poduči. Ili ako čovjek ima neku mahanu, ili govornu manu, ili nema od koga da nauči, ili slabije čuje, ili ne čuje nikako i tako dalje. Pa je onda teže i nauči, tako da imaju ljudi jedno vremensko opravdanje. Duže ili kraće. Što se tiče neće praziti grkljane, imamo znači, od značenja što se tiče havariđa, ili one satanske sekte, da znači, uče Kur'an, ali ne razumiju ga, ne shvataju, znači ne dođe ni do razuma i do srca i tako dalje. Postoje mnoge predaje koje govore o tadžvidu. Sujuti navodi da Ibn Mesud govorio učite Kur'an po tadžvidu, a na težinu njegove riječi upućuje i hadis ko voli da uči Kur'an onako kako je objavljen, neka ga uči kao Ibn Abed. To je znači bio Abdullah Ibn Mesud, radijallahu anhu. To jeste kao Ibn Mesud El Kura je rekao da je tadžvid ukras Kur'ana, a podrazumijeva svaki harf izgovoriti sa svim njegovim osobinama i iz njegovog ishodišta, uljepšavajući izgovor u skladu sa kompaktnošću samog harfa bez pretjerivanja i prenemaganja. Što se tiče ovoga pretjerivanja i prenemaganja, imamo ove neke novotare, većinom su to iz Egipta, jel? Po nekim mekamatima uče, neke mekamate spomenju, to je sve znači izmišljotina i novotarija, kako će znači učiti, hoće li ravno glas ili će ići ono glas gore, dole, znači to je, sve je to pretjeravanje i to je novotarija. Isto ono kad suviše sporo uče Kur'an, ono kad stavi ruke na lice ili uši, ono isto kada hoće oči da mu iskoče kad uči, ono, e to je suviše sporo, to je prenemaganje i po tim nekim mekamatima, to isto sve novotarija. Nego jednu, oni, bilo koja je vrsta učenja potpada po taj neki melodični mekam, pod nešto, jel? Ali sad da on tebe tamo šiba, da te napada, da kaže, ne, moraš po istom mekamatu učiti ovako, onako, to je sve novotarija, nema dokaza za to, nego dokaze su protiv njih. Možemo dakle zaključiti da je propisno učenje Kur'ana tertilom, što podrazumije učenje po teđvidu i da veća odstupanja od teđvida kvare učenje. Znači svako odstupanje kvari učenje. Može biti da ima čovjek neku grešku govornu manu dok ne ispravi i tako dalje. Ali to je drugo, jel, kad neko ne može da sam uhvati, ne može da sam skonta, treba mu više puta, ili neko ko namjerno znači ide suprotno. Kaže, ako se radi učenju sure Fatiha u namazu odstupanja koja mijenja njeno značenje, kvari namaz. Znači, i ovo vamo, kad kvari namaz, pokvari čovjeku vjeru. Taj čovjek koji zna kako treba, uči. I onda sam dodaje neke dužine, izmišlja
dava neke krivine u glasu, takav čovjek se znači smijava sa vjerom, sa Kur'anom, takav je čovjek kafir kod nas. Klanju ne treba ne klanja ništa, svakako je kafir, klanju ne klanju. Znači to ismijavanje, namjerno mijenjanje dužina ili izgovora, to je znači ismijavanje s vjerom. Takvi su satanisti. Propisi primjene teđvida. Primjena teđvida obavezna je pri učenju Kur'ana, to je posebno bitno u namazu. Postoje različiti stavovi u pogledu granice ustupanja teđvida koje kvari namaz. A primarno je kazati da namaz kvari svako učenje fatihe koja mijenja njeno značenje, kao i svako ispuštanje harfa pri učenju fatihe, maka se radilo i o hemzetu. Katja, znači onome... Imaju, govorili smo hemzet, ima stalni, nestalni, ima, znači katra, ima wasl, ima onaj, znači, koji se spaja, ima onaj koji odvoje, znači sve tako terminologija razna. Kaže, ovaj stav uskanjen sa hadisom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u kome kaže nema namaza bez učenja fatihe, znači nema namaza bez fatihe, što se kod nas kaže, moraš učiti suratul fatiha, a ako učiš suratul fatiha, a učiš pogrešno, isto kao da nisi učio. Opravdani su samo oni koji, znači, su bolesni, s neke strane, ili imaju neku govornu manu, ili su hendikepirani s neke strane, još su ono novi u islamu. Znači, ako imaš to, trebaš da se boriš da izgovoriš. I oni ljudi što ne mogu da izgovore slovo R, nego govore H, a treba, znači, da se bore da što tačnije, što ispravnije kaže, što bolje. Jel? Kaže dalje što znači da je pogrešno proučena fatiha, tako da se bude promijenilo njeno značenje, kvari namaz. Takav namaz treba obnoviti. Znači, ne može ga ovaj obnoviti. Ova što namjerno znači kvari, ovaj na koga spada ova obaveza, kvarenje namaza, i to takav je, znači, koji zna i može, a neće namjerno, takav je, znači, kafir. Kaže, treba namaz obnoviti. Znači, ovi što su opravdani, oni ga ne trebaju obnoviti, jer ne mogu bolje. Ili imaju govornu mahanu, ne može da kaže slovo R, ni krupno, ni tanko, nego vas da govorimo R. I tako dalje. Takav čovjek klanja koliko može, jel? Ili oni stari, neki primi islam, star čovjek, pa ne može da uči fatihu. Ima i to. Ali ovo treba obnoviti namaz. Taj ne, treba obnoviti ima svoj, treba postati ponovo musliman. Jer je to, ako zna, a namjerno pogrešno uči, takav je kafir, to je smijavanje s vjerom. Prema tome nije to, ko što ovdje ovako kažu, a možda autori smatraju da je to ovo što ja kažem, ali tekst im je taki, pa ja kažem, dao sam metod dokaze. Kaže, ako se pričanju fatih ispusti harf, na primjer hemze u riječi en amte, kaže, i proči se samo znači namte, potrebno je ponoviti riječ en amte u suprotno učenje, će biti nepotpuno. Normalno, nepotpuno je ako ili hereku promašiš ili bilo šta. Sve, ako nisi rekao, nepotpuno je. Ako si dodao nešto, to je opet novotari, onda si pogriješio s te strane. Isto važi za učenje drugih ajeta i sura. S tim što njihovo eventualno pogrešno učenje neće pokvariti namaz, jer je učenje sura ili ajeta izuzev sura al-Fatiha sunet. A ispuštanjem suneta namaz se ne kvari. Ne smiješ, znači, griješiti namjerno i kad učiš nešto drugo. Nego ovo je, znači, sve su opravdani ljudi koji imaju neko opravdanje sa sobom, koje je šerijatski validno. Kaže, dakle, ako se zaborava ili neznanje pogrešno prouči neki ajet iz Kur'ana, to ne kvari namaz. Čovjek, znači, treba da izbjegava da uči ono što nije siguran da uči pred ljudima. Ono u namazu, ako znaš to, onda ne da dolaziš u namaz pa da ono nagađaš otprilike. Kaže, naravno, nije za osobu koja nema znanja o pravilnom učenju Kur'ana da predodi džemat, ako ima učenih, a na svakom je pojedinačna obaveza da nauči pravilno učiti u najmanju ruku sura al-Fatiha i tako može nekoliko sura kako bi mogao obaviti ispravan i cjelovit namaz. Cilj teđvida, znači cilj ove nauke, prije svega je postizanje ispravnog učenja Kur'ana koje je obaveza u namazu i van namaza i od kojeg ovisi njegova ispravnost. U isto vrijeme nas upućuje da primjenjujemo kirajt onako kako ga je učio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači kirajt danas kad se kaže, on dolazi sa rivajtima. Znači jedan karija podučava rivajtima. Pa za svake kirajce vezuju dva rivajta, za svaki rivajce vezuju po dva turuka i tako dalje. Sve do poslanika sallallahu alejhi ve sellem to seže. Svi propisi koji su sastavni dijelovi nauke o teđvidu, bez obzira o kojoj se vrsti učenja radilo, usmjereni su da uče kirajtu kakvog nam je prenio Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, ispravno učenje Kur'ana nosi veliku nagradu učaču, što ulazi u prioritetne ciljeve ove nauke, o tome kazujemo u narednom dijelu. Znači, skoro sve ova predavanja što sam održao na ovome kanalu
dosta od toga znači nije vađib, ona je minimalna da bi čovjek bio musliman, ima ono znanje koje moraš znati, inače se kafir ako ga ne znaš, jer onda ne moraš vjerovati. Znamo to iz Kur'ana, znaj da nema drugog Boga osim Allaha, moraš znati osnovne stvari o Allahu, subhanahu wa ta'ala, o Allahu vjeri, o Islamu i moraš znati o Muhammedu sa osam da bi mogao da obožavaš gospodara. Znači to je taj minimalac. A što se tiče ovoga, znači sufar i tađvida, malte ne ovdje ti je skoro sve obavezno. Ovo sad direktno, ovo uvodovi, ajeti, hadisi, o ovome komentari nije znači vađib. Ali da ispravno učiš Kur'an, to je vađib, zato tu mora malo znači, strožiji bit što se tiče znanja i predavanja, znači najstrožiji po tom pitanju. Spomenuli smo nekoliko citata iz Kur'ana i sunata koji upućuju na vrijednost učenja Kur'ana. Ovdje ćemo navesti još neke. Uzvišeni kažu u prevodu značenja, zaista su oni koji uče Allahovu knjigu i koji namaz obavljaju i dijelo od onoga što smo ih opskrbili tajno javno mogu se naći nagradi koja neće nestati da ih on prema onome što su radili nagradi i još im iz izobilja svoga da. Aisha radijallahu anha prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao onaj koji uči Kur'an i u kome je i koji je znači tome podučen, odnosno komentaru sa zagradama kaže ne griješi, sa melekima, sa pisarima je častim čestiti. A onaj koji uči Kur'an i pri tome za mucku i teško mu ide ima dvije nagrade. Znači ovaj prvo spomenuti još bolji nego kroz ovo prolazi svaki musliman. Prolaziš kroz ovo, znači za mucku još teško imaš duplu nagradu i onda kad savladaš to, kad nemaš više zamuckivanja i teškoće, e onda si na još većem stepenu, na još većem, većoj deređi. Debu Umame radijallahu anhu da je rekao, čuo sam Muhammeda sallallahu sallam da kaže učite Kur'an, zaista će on na sudnjem danu doći kao zagovornik onima koji su ga učili. Ovdje kažu koji su ga i pamtili, znači svakako i hifz, a i čitanje puno, jel? Od Abdullaha ibn Amra da je Muhammeda sallallahu sallam rekao, reći će se čovjek koji učio Kur'an, penji se, to jeste uči i penji se. I uči pravilno kao što si na dunjaluku učio, tvoj je stepen, to jeste u džennetu, pozicija tvoja kod posljednjeg ajta kojeg proučiš. Pa su neki rekli od ovoga, toliko ima i stepeni u džennetu. Allah najbolje zna. Od Omer ibn Hatab radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu sallam rekao, zaista uzvišeni Allah uzdiže ovom knjigom narode, a unizuje druge. Vidjeli smo ta carstva što su bile oko muslimana koji su u šatorima živjeli malo prije toga, jeli, pa su ta stogodišnja ili hiljadogodišnja carstva muslimani razbili totalno, znači u Egiptu, u Šamu, znači Vizantiju, onda Perziju, sva su njihova carstva popucala. Muslimani, znači oni bosonogi goli Arapi, gdje je proširen bio nemoral i alkohol i ubijanje, ne znaju što se ubijaju, znači nije ih malo znalo čitati i pisati, ovi su ljudi prije njih imali znači carstva, uređena društva stotinama godina prije njih, pa su ih radi Allahu upute, znači držanjem za Kur'an i sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ashabi su ih znači totalno razbili u roku nekoliko godina. To je između ostalo komentar i značenje ovoga hadisa, Allah najbolje zna. Dalje, dakle vidimo da je Kur'an uzrok sreće i uspjeha i na ovom i na budućem svijetu, uzrok je časnog života, zaštiti i bereketa u djelima. Uzrok je nagrade i stepena u dženetu. Vrste pravilnog učenja. Ulema je učenje Kur'ana shodno brzini podijelila na tri vrste. Tertil, tedvir i hadr. Tertil je, može se kazati, najpoželjniji način učenja. Tempo pri učenju tertilom je odmjereno spor. Svaki se harf jasno čuje i razgovjet izlazi iz svog ishodišta. Pri tom brzina učenja omogućuje razmišljanje o značenju ajeta. Umu Seleme opisala je da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an razgovjetno, da se jasno razaznavao harf po harf, to jeste doslovan opis tertila. I to je taj. Znači, i sve ovo što je znači dozvoljeno tri vrste, znači, u početku čovjek normalno nije vješt, pa onda mora da uči najsporije. Pa sve što je vješti, onda je bolje što brže znati. I sa onim najkraćim dužinama. To je bolje. Jer kad nema vremena čovjek da stigne, da prouči ili da ponovi ili za vrijeme Ramazana kada su kratke noći, da stigne onda da zna i to, jer pogotovo ako će predvoditi teravi ili tako dalje. Pa je bolje to znati. Najbrži način učenja je hadr, s tim da se čuvaju teđvidski propisi i da se ispuni pravo svakog harfa, kako se to kaže u literaturi na arapskom jeziku, a to podrazumijeva da se izgovara u svom ishodištu i da se upotpune sva svojstva harfa. Znači ono gdje ima recimo dvije dužine ili četiri ili šest, možeš sa dvije učiti.
ja preporučujem uvijek ovo najkraće, jer je to i najlakše. Što se tiče i stajanja i duška, ono, čovjek u početku, pogotovo u početku, ne zna da nauči disati i tako dalje. Kaže, tervidi učenje koje je po brzini među tertila i hadra, možemo dakle kazati da je tertil sporo učenje, tedvir odmjereno, a hadar ubrzano. Znači da znaš koje su dužine, pa onda koje od tebi paše, sa kojim dužinama ti paše, sa tvojom dužinom i učenja. Najlakši je, znači, od svih kirajte rivajeta, hasan, asin. To je najlakši. Prema tome ne trebaš se, nemoj misliti da ćeš naći nešto lakše. Najlakši je hasan, asin. A to je ovo o čemu ja govorim ovdje, znači. Hafs Anasin i to prvenstveno po knjizi Šatibija, iako ovdje su neki, jeli, spominjao sam neke stvari iz Tajibe, kako neki govore, ali nažalost on to ne spomenu, ne kažu. Ne kažu iz koje knjige. Melodioznost ili melodičnost, znači, pri učenju Kur'ana i uljepšavanje glasa, to je obavezno, znači. Melodioznost ili melodično učenje Kur'ana ulazi u sunet učenja. To znači da se uljepša glas maksimalno. Nije to znači učenje Kur'ana uz muziku, uz muzičke instrumente. Nemoj da ti ovi nemuslimani, teroristi, satanisti kidnapuju riječi jezika pa da ti oni kažu šta ti je. Nemoj da od šejtana ne učiš vjeru. Kaže, jer je sam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, to jeste upućivao da se uči melodiozno. A kako je on upućivao, tako je on učio. Učite Kur'an sa melodioznošću, znači sa kojom ga uče Arapi. A čuvajte se da ga ne bi učili na način kojim ga uče razatnici i veliki griješni. Znači da se uči Kur'an nakon kako je učio Muhammed s.a.v. kako je objavljen. A to ti je po kirajetima, po rivajetima kako je do nas došlo sve zapisano. Zapamćeno i prenešeno, znači sa iđazama ljudi, znači zvučno. Od uha do uha, iz usta do uha i tako dalje. Tražena je, znači, ta melodiozno, znači da maksimalno uljepšaš glas, ali bez pretvaranja, bez faličnosti, znači bez onih grešaka, bez dodavanja. A, znači da učiš prirodno, a shodno arapskom jeziku, pravila izgovora, slova i tako dalje. Onako kako ga govore Arapi, posebno Kurešije, pleme koje živi u Mekki ili njenoj okolini, kaže, jer je Kur'an objavljen na dijalektu ovog plemena, objavljen znači na Sebatu Ahruf, na sedam harfova, pa jedan od njih je između ostalog ovo od Kurejša. To pojašnjava naredna predaja, rekao je Osman trojice Kurejša koji su bili u komisiji za sakupljanje Kur'ana u Musa, znači da zapišu usmenu objavu, a Kur'an je došao, znači usmeno, zvučna objava, da to bude zapisano u mushafu, znači mushaf zbir listova gdje je napisan Kur'an. Ako se mimoiđe to nečemu iz Kur'ana sa Zaidom i Sabitom, vi ga zapišite jezikom po narječu Kurešija, jer je zaista Kur'an objavljen po njihovom jeziku ili narječju. Objavljen je sa sedam harfova, to je najpreče tako reći, ili tako se spominje u hadisu. Sad nema vremena da ovdje komentarišem izjavu Osmana radijallahu anhu. Šta ti god nevjernici ovome kažu, nemoj im vjerovati. Ne vjerujem ništa. Kaže, to podrazumijeva da se sa melodioznošću, to jeste melodično, ne mijenja značaj, ne gutaju, ne dodaju harfovi. Da se ne mijenjaju hereketi, te da se ne skraćuju propisane, dodaju nepropisane dužine mudud. Učač ovakvim učenjem čini hara. Ko namjerno to radi, znači čini kufr. Ko namjerno mijenja Kur'an na bilo koji način, usmeno, čitanje ili pisanjem, zapisivanjem, znači ko mijenja nešto, to je smijavanje sirom, to je otpadništvo, to je nevjerstvo, to je satanizam. I to jeste da je haram, ali to je satanizam, to je otpadništvo od vjere. Znači da neko skraćuje ili dodaje dužine, mijenja hereke ili bilo šta, znači svjesno namjerno. Drugo je sad kad čovjek ne zna ili greškom ili tako dalje, pa to je haram, griješan nešto nije naučio. Jer je haram ne znati učiti Kur'an ispravno. To je haram. To je zabranjeno. Zabranjeno. Znači u islamu je grijeh ne znati. Jer ovo je vađib znanje obavezno. Fard. Uljepšavanje glasa pri učenju ulazi u lijep običaj koji je preporučen hadisima od kojih ćemo navesti sljedeće. Kaže ovdje autor, ukrasite Kur'an vašim glasovima. Ebu Davud, Nesai i drugi. Ebu Horere je rekao da je Muhammed s.a.v. kazao
ne sluša Allah ništa kao što sluša vjerovjesnika lijepog glasa. Uljepšava glas pri učenju Kur'ana i uči ga glasno. Buharija. Od Ebu Musa da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao također: zaista mi je dat mizmar od mizmara porodice Daudove. Kaže, ovdje mizmar je melodičnost pri učenju koju je Daud alejhi selam primjenjivo učeći iz Zebura. Ovdje znači iz riječnika Al-Qamus Al-Muhit. Inače, mizmar ima, to je isto ima značenje, danas naziva jedan instrument isto. Nešto slično onoj fuli ili oboa, neki ga zovu još. Ali nije to dozvola učenja, jeli, Kur'ana uz muziku, niti je to dozvola upotrebe muzičkih instrumenta, kad imamo, znači, hadise koji to zabranjuju. Od muzičkih instrumenta može def da prođe i to za žene da lupaju def. Zato imamo brojne dokaze iz hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I na kraju ovog dijela navest ćemo još dva hadisa koji još jasnije upućuju na važnost uljepšavanja učenja. Prvi prenosi Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko ne uljepšava glas pri učenju Kur'ana ni od nas. Znači, obavezno je uljepšava glas. Ako ono namjerno izvrće, jeli, namjerno mijena, znači takav je otpadnik. Takav ni od nas, znači takav je šeitan kafir. Uljepšavanje glasa je obavezno. To svaki čovjek zna, znači to toliko prirodno, toliko jasno to. I da nema ovoga, čovjek bi znao kad s nekim pričaš, koga voliš, ko ti je drag, ili treba ti radi biznisa nešto da odradiš, čovjek će uljepšati glas, uljepšat će odjeću, obuću, izgled, pokrete, sve će uraditi. I sad kad treba da uči Kur'an, navodno ne zna da treba uljepšati. Kako to može biti? Kad pričaš s nekim koga voli ili do koga želi da dođe, čovjek do te žene, žena do tog čovjeka, pa uljepšaju glas kad priča jedni s drugim. Znači, ovo, toliko je to prirodno, ovo jasno, da nema nijednog ajeta hadisa po ome, to bi nužno, to bi darura bila, znači, ona aklija, znači, razum, pamet, logika, ona dio logike, ne filozofije, nego logika, ona matematička i lingvistička, jezička, što je dokazano, znači, to bi obavezno bilo. I hadis Bera radijallahu anhu koji je rekao: čuo sam Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako na jaci uči suru Vatini i Zajtun i nisam čuo nikoga ljepšeg glasa od njega. Normalno, oni kome Allah subhanahu wa ta'ala da knjigu objavi, oni normalno da najbolje to čitaju i uče. Ali mogu ljudi da uče identično njima, dobro. Sad glas kome Allah subhanahu wa ta'ala nekome ga da, nekome ga ne da. Znamo, brojne kafir imaju brojni kafir, izvesno znači glas. Tenori, baritoni, poznati, jel? Imaju strašan glas. A mi to nemamo. Ali moraš da bude svjestan da nemaš. Ali ne znači to da ne smiješ da učiš Kur'an. On će lijepo biti proučen. I ako nemaš ti, urođeno to. Ali uljepšavanje glasa, doćeš do te granice gdje je dovoljno dobro. Naravno, sve preporuke o uljepšavanju glasa nije dozvoljeno pretjerivanje koje će izmijeniti značenje. Znači, to pretjerivanje, bilo da se nešto doda ili da se nešto oduzme, to je znači zabranjeno i to nije uljepšavanje. To je ružnoća. Ako nešto otkidaš ili ako nešto dodaješ. Kaže, harfe ili hereke, skrati ili produžiti propisane dužine, sve to zabranjeno. Nema znači učenja Kur'ana po osjećaju, nego po pravilima teđvida. Jel? Muhammed s.a.v. je znači tako učio, pa su ashabi to zapamtili, slušali. I onda kad je došlo vrijeme pisanja toga, onda je to i zapisano i postoje znači o tome knjige. E zato, isto tako hadise. Oni su slušali hadise od Muhammeda s.a.v. ashabi. I prošla jedna generacija, druga, treća, i tako kad dolaze generacija, onda pitaju od koga si ti čuo. Jer kad su oni bili tu, kad su oni slušali, kad su čuli, ne treba on pitati čovjeka, da mi reci pa meni jedan hadis, kad je bio sa Muhammedom s.a.v. i on sam i to čuo. Pa i kad nije bio, ovi bi mu rekli. I opet zna od koga je čuo jedan čovjek. E kasnije, kad je prošlo više vremena, onda treba i da se pišu lanci prenosilaca i tako dalje. U našem podnelju pojavljuju se različite vrste učenjaka. I oni propuštaju brojne greške i pogrešno podučavaju. Pa kad podučavaju tako o tevhidu, ljude lažu na vjeru, tako onda lagaće i što se tiče i Kur'ana i tako dalje. Kaže, različite vrste grešaka imaju. Znači, ima greška. Nema, znači, griješka ovdje, na primjer, što je napisano, niti ima griješka. Neke riječi nema, ima prevod, nema prijevod, ni prijevod. Ima prelom, nema prijelom. Znači, ovaj jekavski, ja znam, ja dolazim iz tog područja, ne postoje to, nikad nismo tako govorili. Kaže, a to ima isto, da čovjek se sjeti šta ima kod Arapa.
Nemoj misli da si ti otkrit neku stvar, sada što ti otkrit kako treba ovako da se uči ovaj ajt. Nemoj misli da si ti otkrio to da sad ćeš ti nešto naći. Kao što neki misle da će otkrit nešto sad u tevhidu novo, što nikad nije prije njih neko spomenuo. Pa kaže dalje, hoće reći ima razni vrsta grešaka na koje pojedini učači obraćaju posebnu pažnju. Naravno da većina grešaka nastaje usled težine izgovora glasova kojih nema u bosanskom jeziku. Znači to su najmanje greške. To znači čovjek se bori ili žena pokušava, pa ako nešto pogreši, to su oni ljudi što će imati jednu duplu nagradu, jel? Ali teži tome da usavrši to da ispravno izgovori. Kaže, međutim, dio je njih posljedica neponavljanja teđvidskih pravila i nepoznavanja arapskog jezika. Znači, ne mora se arapski jezik poznavati da bi se poznavao teđvid. Znači, ovo sa što ti ja sve spominjem, ovo što ti objasnuje pravila, ne moraš ništa znati iz arapskog jezika. Ali opet ćeš moći znati učiti Kur'an ispravno. Kaže, ovdje ćemo spomenuti najčešće i najkrupnije greške. Kaže, neispunjavanje komponenti harfa pri izgovoru. To jeste sa pogrešnog ishodišta ili da se ispusti pokoja osobina harfa. Najčešća greška koja se može primijetiti kod učača. Ona se prevazilazi vježbom, a neophodno je osnove izgovora uzeti od učitelja Kari ili bar sa audio playera, znači koristiš ova moderna sredstva što više možeš. Najbolje znači da odeš kod nekoga šeha ili kod neke šejhe, pa da čuješ iz njihovih usta i tako dalje. Ali ako nema što, onda protežeš se koliko možeš. Naime, izgovor sa upotpunjavanjem osobina harfova i pravilnim ishodištem je praksa koja se prenosi s koljena na koljeno i nezamjenjiv je način poduke. Pogrešan izgovor koji dovodi do mijenjanja značenja riječi, greška je koja kvari namaz. Ovo stalno govore, spominje ovdje namaz, ili može se onda zaključati su ljudi ovdje mišljenja ko nema namaz, ko pokvari namaz, takav je kafir. A to je tačno, znači. Ono ko kvari namaz, znači namjerno, jel? O tome, ta vrsta greške, znači one namjerne greške, namjerno hoće da pogriješi, da kufr počini. Jer svi su grijesi ostali namjerno, ali nisu na deređi kufra i otpadništa od vjere i tako dalje. Ali to je sad druga tematika ovdje, nije sad govor o tekfiru. Ali je ispravno da onaj ko ne klanja da je nevjernik, jer tako stoji u Kur'an, tako stoji u hadisu. Kaže, primjena melodičnosti ili melodioznosti i izmjena glasa koje se gutaju harfovi ili hereke, znači kad se prebrzo uči ili dodaju nepostojeći, znači kad ovi produžavaju, to je poznata na bolest od Egipćanja, što ono suviše sporo uče Kur'an, to je zabranjeno haram, smanjuju propisane dužine i povećavaju nepropisane, te mijenja akcent riječi do te mjere da se ne može razumjeti njeno stvarno značenje, također česta greška. Znači nema griješka, niti ima griješka, ima samo greška. U toj formi ima ta riječ samo, kod nas. To ima veze vrlo bitno sa jezikom, znači i kod nas i arapski. Inače, onaj ko hoće uči neki drugi strani jezik, pogotovo arapski, malo je tih ljudi koji znači ne zna svoj materni jezik, a tamo dobar u tome, maltene to ne postoji. Oni koji su dobri u svome maternom jeziku, onda su dobri tamo i u drugim jezicima koje uče i proučavaju. Pogrešno je ime uzvišenog Allah subhanahu wa ta'ala izgovoriti sa produženim glasom A. Znači ono Allah. Jer ima u Kur'anu na mjestu gdje se spominje tako, ali to je znači došlo u pitanju. Pitanjem znači, je li vam Allah to dozvolio? Tako da, nije znači gramatički pogrešno riječ. Ali kad hoćeš da klanjaš, moraš reći Allahu akbar, a ne Allahu. Onda je to pitanje, je li Allah? Znači, to je gramatički je ispravno. Samo što se tiče čitanja Kur'ana, to ima samo na mjestu gdje ima, jel? Gdje ima onda suprotno značenje. Kažu umjesto Allah je, ovako izgovorno znači je li Allah. Ova greška je po većini učenjaka, znači tolika velika da pokvari namaz. E normalno sad ako je čovjek džahil, mislim onim propisima, jel, neuk tek nu, vjeri nije otklonio, on će tako uklanjati kao što zna. Jel onda zna da ima grešku tu, on bi ispravio. Da zna da je to greška, ne bi tako radio. Pa je zato što je novu vjeri, nova ilija, to mora mu biti normalno, to ohalaljeno, mora mu to normalno biti oprošteno. Jel? Normalno. Jer ne mora čovjek biti, znači, ekspert kirajeta i rivajeta, pa onda tek prihvati islam. Nego počne od početka kad ne zna ništa. Skoro ništa ne zna. Zna samo da nema drugoga Boga osim Allaha i da je Muhammed s.a.v. Allahu poslanik i na to prihvati. Nema pojma o objavljenim knjigama otprije, niti zna detaljno, ništa ne zna detaljno o tevhidu i tako prihvata ljudi islam. Znamo tako, ili to je ulazak u islam. Drugo je sad šta treba kasnije čovjek da sazna, da nauči, da praktikuje, šta ne smije da radi i tako dalje.
Onda ovo produžavanje, ovo ekber, što neki kažu, ili ekber, ili akbar. Akbar znači potpuno drugo, znači ja sam slušao šehove tamo drže predavanje za kide, dođe da uči Kur'an katastrofalne greške. A ovaj što podučava prije njega u istom mesečidu, znači podučava ljude teđvidu, znači iz knjiga i tako dalje. I ovaj što sluša tu s bradom većom i ovaj kao šejh što mu je dignute nogavice, sjedi tu samo ono, da ne bi slučajno nešto slušao njegovo predavanje, nešto zuja tamo, čeka da ovaj završi i ništa od njega nije uzeo normalno. Dođe da uči Kur'an umjesto da kaže Allahu Ekber, on govori Akbar, i to su katastrofalne greške, mijenja značenje, to ko zna, kufr je izgovorio taj čovjek. Isto ako što oni hoće da uče ezan, čuli nagradu, umjesto da kaže enne, pa on kaže ene. Umjesto da kaže zaista je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on kaže ja sam Muhammed. I kakve greške govore, hoće navodno nagradu i tako da je subhano. Onda ovaj što je podučavao teđvid, normalno, ovaj kad drži predavanje o tevhidu i to, i kad drži o oblačenju ono, po islamu, ništa. On ne sluša njega, ovaj ne sluša njega. Ovo su neke greške ovdje, znači odnosi, onda pomenu značaj, je li Allah najveći, a treba da je, je li, da se kaže Allah je znači veći ili najveći, sve to znači arapska riječ kako se prevodi kod nas, zavisno od konteksta. Potrebno je voditi računa o teždidu, normalno po kirajitima, po rivajitima, to ima razlike. A može i da bude drugo riječ ili da promaši čovjek slovo. Haleka i haleka nije isto. Jedno je brijanje, jedno je stvaranje. Pa halak i halak. Jedno je stvoritelj, a drugo je brijač. Brico. Pa možeš misliti kakva je greška kad pogrešno slovo izgovoriš. Onda ovo kod nas kad nema šede ili kad dodaju šedu, dava primjer amte ili ijake, samo kažu ijake i tako dalje. Onda što se tiče medul arid ili suku, znači gdje imaju dvije, četiri, šest dužina, ali ih mijenjaju ih znači stalno. Pa i to treba obratiti pažnju. Ako si počeo sa dvije, završi sa dvije učenje. Ako si počeo sa četiri, završi sa četiri. Ako si sa šest, onda sa šest, to hoće da ti kažem ovdje. O tome sam i prije govorio. Nužno je pazite na znakove koje upućuju na stanje ili produžetak učenja, znak ovo mim slovo, kada se nađe na pojedinim riječima upućuje na obavezu zastajanja na njima, a znak la upućuje na obavezu prelaska preko određene riječi. Isto tako, ovo mim je nekad napisano ovako ravno dole i to obično jedno drugo terijersko pravilo. Ako je ono, ovaj mu rep više ono vodoravan, on je onda obavezno stajanje. Otezanje dužina preko dozvoljenog isto je tako zabranjeno haram. Ovdje kaže u najblažem slučaju nije lijepo. Nema, nije lijepo, to je zabranjeno. Prvo moraš da naučiš ispravno, a onda ne smiješ da učiš ako ne znaš. Jer nisi obavezan da učiš ezan. Ako ne znaš tekst ezan, ako ne znaš da učiš ezan, onda ga nećeš učiti. A učiti Kur'an ispravno, to moraš učiti. To moraš naučiti. Jer ezan nije tvoja obaveza, ima neko ko će u mešitu proučiti ezan. A što se tiče učenja Kur'ana, to moraš i ti sam znati. Pa ne moraš imena, pravila i tako znati, ali kad otvoriš Kur'an, da znaš kako se šta čita. Tirmizi bilježi ili hadis da je mekruh otezati sa selamom prilikom završetka namaza ajeta iz Kur'ana je sigurno obavezni učiti prema važećih propisima. Znači, to je poznato kod imama Tirmizija, kad sam ili komentarisao, približavam se kraju i te ili zbirke hadisa, znači od imama Tirmizija, tamo sam spominjao kako on, znači ta ikrah, to mekruh, to u njega u kontekstu došlo harama, zabrane, a ne samo pokuđenosti. Prema tome harama. Dužine koje su stanili na priučenju su 2, 4, 5 ili 6 hereketa. I ovo zapamti, ovo je za Hasanasi. Znači 2, 4, 5 ili 6. Nema samo 3. Ako drugi kirajte rivajta imaju 3 dužine. Na nekim mjestima imaju. Ali po Hasanasi nema. Hafsanasim po Šatibiji nema. Postoje jednostavna pravila kao upućuju kad se koja dužina koristi. A nijukom slučaju nije dozvoljena dužina više od 6 hereketa. Greška onda stajanje na harfovima lam i ra kad nose teštid tako da ispane kao da se kaže l ili r, a oni se ne izgovaraju sa nazalizacijom poput harfa nun,
Znači, ovo je jedan dodatak, ono, kad se staje na riječ, na primjer, džin. Džin, onda ima ono, džan, znači ima ono, kad se staje na nun sa šedom, to je vrlo bitno da znaš. O tome će biti kasnije govor, ja sam ovdje sad to znači, napomenuo odmah. Onda ishodište harfova, znači, ovo mi je već bilo govora. U sufari sam već govorio. Ali sljedeći put opet će biti znači, dodatak na ishodišta, jer dodatak na sufaru znači malo opširnije. Ja sam to odradio znači, na više načina. Subhanak Allahumma bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa ente, astaghfiruka wa etubu ilaika.